Dobroveče, pratite informativnu emisiju Kroz grad. Ja sam Vanja Topalović. 17. dan aprila pamtićemo između ostalog po sledećem. Republička direkcija za robne rezerve raspisala javni poziv za davanje u zajam i prodaju 100.000 tona pšenice. U toku je prijem zahteva za izdavanje uverenja o sticanju statusa energetski zaštićenog kupca. Na teritoriji Srbije pokrenuta akcija Solidarna klopica. Prva se uključila subotička pekara Aroma. Vlada Vojvodine obezbedila 10 miliona dinara i termoizolacioni materijal za projekat energetske efikasnosti u gerontološkom centru. U Politehničkoj školi održan dan otvorenih vrata za učenike 8. razreda. U Gradskom muzeju postavljena izložba Sve je reklama. Republička direkcija za robne rezerve raspisala je danas javni poziv za davanje u zajam i prodaju ukupno 100.000 tona merkantilne pšenice roda 2012. godine iz državnih rezervi Srbije. Direkcija želi da pozajmi 60.000 tona i proda 40.000 tona pšenice prošlogodišnjeg roda, a rok za dostavljanje ponuda je 24. april, navodi se u oglasu objavljenom u Listu politika. Cena pšenice koju robne rezerve prodaju je 23 dinara za kilogram, bez poreza na dodatu vrednost, a bit će dozvoljena kupovina najviše 5.000 tona po kupcu. Kako se navodi i u slučaju pozajmice, bit će odobravano maksimalno 5.000 tona pšenice po zajmodavcu. Rok za preuzimanje pozajmljene pšenice je 15. jun, a rok za vraćanje je 15. avgust ove godine. Gradska uprava Subotice od ponedeljka 8. aprila počela je da prima zahteve za izdavanje uverenja o sticanju statusa energetski zaštićenog kupca radi umanjenja mesečne obaveze za određene količine utrošene električne energije ili prirodnog gasa, a u skladu sa uredbom o energetski zaštićenom kupcu. Prijem zahteva vrši se u uslužnom centru i u prostorijama mesnih kancelarija. Uredba Vlade Srbije omogućila je određenim kategorijama stanovništva da steknu status energetski zaštićenog kupca i tako dođu do povoljnije cene energenata. Na lokalnoj samoupravi je sada da napravi i ministarstvo i distributerima dostavi spisak onih koji će ovo pravo ostvariti. Cilj ove mere je da se olakša ekonomski položaj licima i porodicama u stanju socijalne potrebe, a osnovni kriterijumi su mesečni prihod domaćinstva, broj članova domaćinstva i imovno stanje. Ovde treba razlikovati tri grupe građana koji na različit način ostvaruju ovo pravo. Na neki način se olakšava sticanje statusa energetski zaštićenog kupca za one kategorije koje već imaju dokaze o teškom ekonomskom i socijalnom položaju, a to su lica ili porodice koje ostvaruju pravo na dečiji dodatak, porodice ili lica koje ostvaruju materijalnu pomoć preko Centra za socijalni rad i treća kategorija su lica ostalih, a oni će ostvariti ovo pravo ili steći ovaj status podnošenjem zahteva u lokalnoj samoupravi kod nas na šalteru u prijemnom centru. Naravno, uz podnošenje celokupne dokumentacije koja je neophodna da bi se ovo pravo i ostvarilo. Apeluje se zato na porodice koje dobijaju dečiji dodatak ili socijalnu pomoć da se prijave jer relativno lako uz račun za električnu energiju ili gas mogu ostvariti ovo pravo. Ostali će morati prikupiti dokumentaciju iz PIO fonda, katastra, uverenje iz uprave prihoda, izvod iz matične knjige venčanih, kao i račun za električnu energiju ili gas sa podacima mernog instrumenta kako bi stekli ovaj status. Lokalna samouprava će olakšati građanima da većinu ovih dokumenata pribave i overe po skraćenoj proceduri i bez nadoknade, dok će za određene poput izvoda iz katastra ipak morati da plate nadoknadu. Informacije o proceduri mogu se dobiti na prijavnom šalteru u gradskoj kući. Kada su u pitanju prigradska naselja, treba imati na umu da se sve informacije u vezi ostvarivanja ovoga prava ostvaruju u mesnim kancelarijama, u prigradskim naseljima, tako da građani mogu da prikupe te neophodne informacije na licu mesta, a potom da krenu da pribave i neophodnu dokumentaciju. Ovo pravo se ne gubi nakon isteka prvobitnog roka 20. aprila. Radi se o stalnom zadatku službi lokalne samouprave, pa lica koja imaju pravo na ovaj status mogu i naknadno da se prijave tokom godine. Pravo se može ostvarivati samo po jednom osnovu, dakle ili za električnu energiju ili za gas. Dokumentacija se prikuplja jednom godišnje, a svaka promena ili zapošljavanje ili dolazak u teži ekonomski položaj treba da se prijave lokalnoj samoupravi.
Procene koliko porodica na teritoriji grada ima pravo na ovaj status kreću se i do nekoliko hiljada, a ušteda po jednom domaćinstvu vezano za mesečni račun za struju prosečno se može kretati od 300 do 1300 dinara. Firma kioskpages.com pokrenula je akciju pod nazivom Solidarna klopica, u okviru koje građani koji su u mogućnosti i imaju dobru volju u pekarama koje su se prijavile za učešće u akciji mogu unapred da plate hleb ili pecivo siromašnim građanima koji to sebi ne mogu da priušte. Slična inicijativa postojala je u vreme Drugog svetskog rata kada su imućniji građani pokrenuli solidarnu akciju pod geslom Odloženi hleb. Odložen je tako što ko na to pristane dvostruko plati cijenu svog hleba, a preostali deo novca služi da se odloži na stranu i njime najsiromašnijima besplatno ponudi makar komad hleba. U akciju Solidarna klopica prva se uključila subotička pekara Aroma. I upravo tako smo i počeli s akcijom, nazvali je Solidarna klopica i da vam kažem iskreno, naišli smo na dosta pesimističkih stavova pri samom početku. Rekli smo, to je Srbija, to neće uspjeti tamo, znati kakav je naš narod. Međutim, dobili smo totalno drugu reakciju na kraju. Da je 60.000 ljudi videlo ovu akciju na Facebooku, da je 10.000 ljudi šerovalo ovu akciju sa prijateljima, da nas pekare konstantno zovu i žele da se priključe ovoj akciji. Tu je također odaziv iz medija kao što ste vi i hvala vam na tome. Tako da pokazali smo da za sada solidarno stvarno nema granice i da to možemo i ovdje da uradimo i u Srbiji. Prva pekara koja se priključila ovoj akciji je bila upravo iz Subotice, zato volimo da pomenemo, jer naročito sa severa i sa juga Srbije dobijemo veliki odaziv pekara, sa severa pre svega i Subotice iz Novog Sada. Pekara Roma je prva koja se priključila akciji, a očekujemo naravno veliki broj drugih pekara koji će se priključiti i koji su već zvali i ostavili svoje podatke, samo nismo još stigli da ih stavimo na mapu Solidarne klopice. Zainteresovani mogu da se priključe tako što će pozvati broj telefona 064-240-5449, ostaviti svoje podatke. Mi ćemo ih staviti na mapu Solidarne klopice kako bi ljudi lakše našli te pekare koje prodaju u Solidarnu klopicu i samim tim su akciji. Pošaljemo im plakat koji mogu da zalepe na svoj grud, čisto da bi ljudi znali da je to isto ta pekara uživo i to je to. Preko robnih rezervi i Sekretarijata za zdravstvo, vlada Vojvodine je obezbedila termoizolacioni materijal i donaciju od 10 miliona dinara namenjenih za realizaciju projekta uspostavljanja energetske efikasnosti u objektima Subotičkog gerontološkog centra. U saradnji sa vladom Sjedinjenih Američkih Država, projekat energetske efikasnosti u objektima gerontološkog centra započeo je još 2001. godine, kada je obezbeđen deo sredstava. A današnjim donacijama iz pokrajine projekat se smatra završenim. Izolacioni materijal koji je obezbeđen od strane robnih rezervi Autonomne pokrajine Vojvodine deo je povraćaja sufinansiranih sredstava Sekretarijata za nauku i tehnološki razvoj. Vrednost donacije iznosi oko 4 miliona dinara, a proizvod je preduzeća iz Subotice. Fond za kapitalno ulaganje Autonomne pokrajine Vojvodine podržao je gerontološki centar i obezbedio nedostajući deo sredstava kako bi se projekat realizovao. Direktor fonda je ovom prilikom istakao da je ova institucija bila i da će i u narednom periodu ostati oslonac ne samo za lokalne samouprave, već i za sve institucije od javnog značaja. Kako smo to u prethodnom periodu i označili, 2013. godinu kao godinu energetske efikasnosti, mi želimo da podizanjem energetske efikasnosti napravimo uštede u poslovanju gerontoloških centara i uopšte objekata u javnoj svojini na teritoriji Autonomne pokrajine Vojvodine i na taj način da od akumulacije sredstava koje se stvori prilikom uštede u energetskoj efikasnosti ta sredstva same ustanove mogu da reinvestiraju neke nove projekte i da na taj način da stvorimo novu vrednost. Poslednjih 5 godina vlada Vojvodine i Sekretarijat za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju uložila više od 55 miliona dinara i nama je zadovoljstvo jer svaki deo uloženih sredstava je zaista vidljiv i jasan i mislim da je to prednost kada dođete u ovakvu ustanovu ovakvog tipa i vidite sjajan način rada. Znači sve pohvale ove ustanove, njenom menadžmentu i direktoru i nama je zaista zadovoljstvo da vlada Vojvodine u okviru sufinansiranja pogona i programa novih tehnologija može da podrži ovakav jedan projekat koji nije mali, koji će zaista mnogo značiti ovakvoj ustanovi i njenim korisnicima i ja mislim da ćemo mi u narednom periodu sigurno ostvariti kraj ovog projekta koji će biti vidljiv svima. U
prethodnom periodu kroz projekte uspostavljanja energetske efikasnosti promenjene su vrata i prozori i postavljeni sunčevi kolektori na objektu gerontološkog centra. Ušteda u potrošnji energije trenutno je 27% u odnosu na prvobitnu potrošnju. A nakon postavljanja termoizolacije, ukupna ušteda energije trebalo bi da iznosi oko 36%. Kroz ovaj projekat ćemo učiniti još nešto što nije vezano za energetsku efikasnost, a to je, dakle, kod postavljanja materijala koji dobijamo iz donacije ćemo se potruditi da spoljašnjost zgrade bude osvežena i da one boje koje su u unutrašnjosti budu iz polja, tako da gerontološki bude jedna ne samo energetski efikasna, nego jedna vesela zgrada. U Politehničkoj školi danas je održana tradicionalna manifestacija Dan otvorenih vrata, tokom koje su učenici 8. razreda osnovne škole i njihovi roditelji bili u prilici da obiđu zgradu škole, upoznaju se sa njenom organizacijom i planom upisa za narednu školsku godinu. Tradicionalno, u okviru plana upisa za narednu školsku godinu, Politehnička škola otvara vrata đacima osnovnih škola kako bi im prezentovala život i rad u potencijalno novom okruženju. Za narednu godinu planiran je upis oko 300 đaka u 12 odeljenja, a konačna odluka se očekuje ovih dana kada Pokrajinski sekretarijat i Ministarstvo prosvete odobre planove. Oko 600 đaka danas će posetiti Politehničku školu, gde se nastava odvija na tri jezika i gde se deca školuju za različita kreativna zanimanja, ali i uče neke tradicionalne zanate. Tri područja rada Politehničke škole postoje, to su geodezija i građevinarstvo, šumarstvo i obrada drveta i grafičarstvo. Tu su odeljenja 3. i 4. stepena. Predviđamo upis 2 odeljenja 3. stepena i 10 odeljenja 4. stepena. Ovog puta predstavljene su i razne van nastavne aktivnosti, poput planinarske sekcije, sekcije fizičke kulture, dela stolara koji su izradili šahovske figure, kao i veština crtanja slobodnom rukom. Ovo je škola koja neguje kreativnost, koja neguje kreaciju lepog. Mnogi naši obrazovni profili su zapravo okrenuti prema kreiranju. Ili su to arhitektonski tehničari koji oblikuju stambeni prostor, ili su to tehničari za oblikovanje nameštaja interijera koji oblikuju interijer nameštaja našim kućama, ili su to tehničari za oblikovanje grafičkih proizvoda koji kreiraju grafičke proizvode, na primjer ambalažu za Coca-Colu, Milku, na primjer. Ili su to tehničari za pejzažnu arhitekturu koji su evo i uređivali ove zelene površine u našem ovom malom školskom dvorištu. Do petka 19. aprila traje javni uvid u predlog odluke o izmeni i dopuni statuta grada Subotice. Uvid u tekst predloga odluke može se izvršiti svakog radnog dana od 8 do 15 časova u kancelariji sekretara Skupštine grada koja se nalazi u gradskoj kući na prvom spratu u kancelariji broj 124, a ulaz je iz Štrosmajerove ulice. U organizaciji Socijaldemokratske partije Srbije sutra će se u Malom amfiteatru Otvorenog univerziteta na drugom ulazu održati okrugli sto na temu Zakon o radu, izmene i dopune sa posebnom osvrtom na Fond solidarnosti. Učesnici su dr. Milorad Mijatović, potpredsjednik i šef poslaničkog kluba SDPS-a u Republičkoj skupštini, Jablan Obradović, direktor Fonda solidarnosti, Zoran Disić, predsjednik Udruženja preduzetnika Subotice, Ištvan Huđi, potpredsjednik Saveza samostalnih sindikata Subotice i Dragan Matić, predsjednik Industrijskog sindikata Srbije. Početak je u 18 časova. Baš kao i danas, i pre dva veka trgovci i zanatlije bili su svesni značaja marketinga. Reklama se tokom istorije menjala i prilagođavala potrebama savremenog društva. Kako je izgledao taj put i koje sve oblike je reklama poprimala u toku svog razvoja, otkriva izložba Sve je reklama, koja je sinoć otvorena u Gradskom muzeju. Izložba je nastala kao rezultat dvogodišnjih stručnih istraživanja, a osnovna ideja autora Ljubice Otić, Veselinke Marković i Mirka Grlice, muzejskih savjetnika istoričara, bila je da muzeološkim jezikom progovore. O ovom delu kulturne baštine u Vojvodini do 1941. godine, na kojem se temelji savremeni marketing i koji je u osnovi zadržao sve one forme reklamiranja, kakve su na ovom prostoru prisutne više od dva veka. Duboko zaronivši u obilje muzejskog i arhivskog materijala, autori su izdvojili nekoliko takvih formi reklamiranja. Novinska reklama, reklamne table, ambalaža, fotografija kao reklama, grafički identitet, memorandumi, računi, etikete, nalepnice, zaštitni znaci, kalendari i katalozi, izlog, radijska reklama i film kao reklama. Izložbu prati i katalog na srpskom i na mađarskom jeziku i 12 plakata, koji su inspirisani izložbom izradili studenti dizajna Novosadske akademije umetnosti.
Na repertuaru bioskopa Eurocinema od sutra pa do srede 24. aprila je španski film Kako sreća hoće, kultnog španskog reditelja Alexa de la Iglesia sa ovogodišnjeg Berlinskog festivala sa Selmom Hayek u glavnoj ulozi. Art bioskop Livka od sutra 18. aprila pa do nedelje 21. aprila na repertuaru ima američki blockbuster Stevena Spielberga Lincoln, koji će se prikazivati u 17 časova. U večernjem terminu od 20 časova na repertuaru je špansko-kanadski horror Mama. U ponedeljak 22. aprila na repertuaru Livke je izbor filmova iz digitalne arhive Međunarodnog filmskog festivala Čodakut. Na repertuaru bioskopa Eurocinema od sutra pa do srede 24. aprila je španski film Kako sreća hoće, kultnog španskog reditelja Alexa de la Iglesia sa ovogodišnjeg Berlinskog festivala i Selmom Hayek u glavnoj ulozi. Film priča o bivšem publicisti Robertu, koji je ostao bez posla i bez prijatelja. Njegova žena Luisa je jedina na koju on može da se osloni. U Kartagini, gradu u kome su oni Luisa proveli medeni mesec, umjesto njihovog hotela, sada je tu muzej. Tokom otvaranja muzeja, Roberto u čudnoj nezgodi pada sa skele. Pošto mu sada gvozdena šipka viri iz temena, on postaje glavna meta novinara i rešen je da to dobro iskoristi. Dakle, do petka od 18 časova festivalski filmovi Vivi Sekte, a od sutra 24. aprila od 20 časova Kako sreća hoće, Alexa de la Iglesia. Art bioskop Livka od sutra 18. aprila pa do nedelje 21. aprila na repertuaru ima američki blockbuster Stevena Spielberga Lincoln, koji će se prikazivati od 17 časova. U večernjem terminu od 20 časova na repertuaru je špansko-kanadski horor Mama. Film Lincoln je dobitnik dve ovogodišnje prestižne nagrade. Film godine Američkog instituta za film, a Daniel Day-Lewis Oscara za najbolju glavnu ulogu, što je priličan izazov da pogledate ovaj film. Film govori o Abrahamu Lincolnu, koji se smatra najvećim američkim predsjednikom u istoriji SAD-a, koji mora da se suoči sa krizom sopstvene savesti i izabere kraj ropstva ili kraj rata. Uz veliku moralnu hrabrost i nepokolebljivu odlučnost da uspe, njegovi izbori u kritično vrijeme promijenit će sudbine generacija. U ponedjeljak 22. aprila na repertuaru Livke je izbor filmova iz digitalne arhive Međunarodnog filmskog festivala Čodakut, sa autorima Saboš Mošonji, Bela Terek, Peter Farkaš, Ferenc Keresturi, Daniel Marka, Robert Vanji i Šandor Karačonji. U Kongresnom centru Velika terasa na Paliću sutra će se održati promocija romana Dražena Prčića Dogovoreni brak. Moderator promocije je profesor Dragan Rokvić, a nastupit će solistkinja Antonija Pijuković i tamburaški sastav Hajo. Početak je u 18 časova. U okviru ciklusa Sve što ste želeli da znate o prošlosti Subotice, a niste smeli da pitate, sutra će se u Omladinskom klubu Skladište održati predavanje o privilegijama iz 1743. i 1779. godine, o njihovoj istorijskoj pozadini i njihovim uticajima na razvoj grada. Predavač je dr. Zoltan Mesaroš, a predavanje je na mađarskom jeziku. Početak je u 19.30. U Velikoj većnici gradske kuće sutra će se održati koncert pijanistkinje Biljane Gorunović. Početak je u 20 časova, a ulaz je slobodan. Ja sam se tokom svog života puno bavila Chopinom, tim pre što sam 93. godine bila na međunarodnom konkursu u Gettingenu u Nemačkoj i postala laureat tog konkursa. I na programu je srpski autor Vasilije Mokranjac, jedno nezaobilazno delo veoma dramatično i veoma kompleksno, sadržajno u svakom smislu i možda će ovako na prvi pogled izgledati da spoj Chopina i Mokranjca nije baš sasvim zgodan. Ja se trudim da na programu imam srpske kompozitore. Razlog tome je i moje obraćanje uopšte srpskoj klasičnoj literaturi. Zavod za javno zdravlje u Subotici upozorava alergične osobe da se naredne nedelje očekuju visoke koncentracije polena čempresa i topole u vazduhu. U umerenim količinama bit će prisutan i polen breze, leske i jasena. U okviru akcije prolećnog čišćenja i uređenja grada, kontejneri za sakupljanje kabastog otpada iz domaćinstava od sutra će biti postavljeni u mesnoj zajednici Mali Bajmok na ulaz Sivačkog puta i braće Milašina, Ivana Sarića i Durmitorske, Albe Francišković i Batinske, Vujoševićeve i Kisačke, Barenske i Fočanske, Somborskog puta i Batinske i Somborskog i Tavankutskog puta.
Zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra će doći do prekida u isporuci električne energije od 8.30 do 13.30 u Mišićevu i naselju Kaponja sa okolnim salašima. Od 8 do 14 časova zbog orezivanja rastinja od strane javno-komunalnog preduzeća Čistoće i Zelenilo, struja će povremeno nestajati u Subotici u ulicama Josipa Slovenskog, Rutaj Ištvana, Vlaseničkoj, Liht Josipa, Lole Vol, Borivoja Mišića i Željka Milivojevića sa okolinom. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija će večeras od 22.30 do 5 časova ujutro vršiti radove na ispiranju vodovodne mreže u Kertvarošu i Malom Radanovcu, zbog čega je u ovom periodu u ovim delovima grada moguća pojava zamućenja vode i pada pritiska u mreži. Slede vesti iz sporta. Odbojkaši Spartaka ostvarili su brejk u drugom meču baraža za opstanak u Vinar Štediše ligi pobedom nad ekipom Novi Pazar junior u gostima sa maksimalnim rezultatom 3-0 u setovima 25-22, 25-19 i 25-20. Najbolji pojedinac kod plavih golubova bio je Luka Medić sa 15 poena, a pratili su ga Crnjanski sa 12 i Kecman sa 10 poena, dok je kod domaćih to bio Dojčilović sa 16 poena. Naredni meč igra se u petak 19. aprila u Subotičkoj hali sportova. Odbojkašice NIS Spartaka sutra u Beogradu od 18 časova igraju prvi meč finala Vinar Štediše lige protiv aktuelnog prvaka ekipe Crvene zvezde. Drugi meč na programu je u subotu, takođe u Beogradu, dok se treći meč igra u Subotici u ponedeljak 22. aprila. Finalna serija igra se na 3 pobede. Košarkaši Spartaka sutra od 19.30 u hali sportova igraju u poslednje 26. kolo druge lige Srbije protiv ekipe Beovuk 72 iz Beograda. Ovo je ujedno i najbitnija utakmica za plavo-bele košarkaše koji u slučaju pobede, ali i poraza ekipe, plane ostaju u ligi. Ovom prilikom pozivamo sve ljubitelje košarke da sutra dođu u halu sportova i pruže potrebnu podršku košarkašima na putu ka pobedi i opstanku. Sledi vremenska prognoza. Nakon svežeg jutra tokom dana pretežno sunčano i toplo. Duvaće slab severni i severoistočni vetar. Pritisak će biti iznad normale. Minimalna temperatura oko 7, a maksimalna dnevna do 22 stepena. Očekuje se relativno povoljna biometeorološka situacija iznad našeg područja za većinu hroničnih bolesnika. Preporučuje se adekvatno odevanje i aktivnosti u skladu sa dnevnim temperaturama. Izvesna opreznost se savjetuje srčanim bolesnicima i astmatičarima. Potrebno je povećanje pažnje u saobraćaju. Za kraj kratak osvrt na vesti dana. Republička direkcija za robne rezerve raspisala javni poziv za davanje u zajam i prodaju 100.000 tona pšenice. U toku je prijem zahtjeva za izdavanje uverenja o sticanju statusa energetski zaštićenog kupca. Na teritoriji Srbije pokrenuta akcija Solidarna klopica. Prva se uključila Subotička pekara Aroma. Vlada Vojvodine obezbedila 10 miliona dinara i termoizolacioni materijal za projekat energetske efikasnosti u gerontološkom centru. U Politehničkoj školi održan dan otvorenih vrata za učenike 8. razreda. U Gradskom muzeju postavljena izložba Sve je reklama. Bila je ovo šetnja kroz grad. Ostanite uz program City Radija i televizije. Prijetno večer!